po Ibarskom magistralu, znači to zimsko održavanje i ovo redovno održavanje. Da. Takođe, znači, veza za Južnu Srbiju, za Niš. Da. I mi je važno. Zajedništvo produbljuje, a putevi svakako da će uticati da poboljšaju se. Da, po... Vi ste iz Krupnja. Jeste, ja sam rodom iz Beograda i kad mi se ukazala prilika da to na višem nivou učinim za, na, da kažemo, regionalno,